U 46. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Trener u beogradskom ID tenis timu Filip Živković govori o organizaciji rada u ovom timu. Posvećen. Pregled nedelje domaći turnir. Mentalni trener tenisera Ljubica Jovanović pričala je o značaju iskazivanja emocija i komunikacije između dece i roditelja na radionici Budi ja koja je u junu održana u Sremskoj Mitrovici. Pregled nedelje međunarodni turnir. Imamo uzraste i do 12 godina, imamo dosta dečaka juniora do 18 godina. Njih je najviše. Najviše juniora do 18 godina. Zasnivani su treninzi i na individualnom nivou, a isto tako i na grupnom. Tako da posvećeni smo radu maksimalno i na jednoj i na drugoj strani. Tako da nema... Koliko sam vidio, uvek radite znači, na više terena i onda kombinujete različite igrače i, tako, i više uglavnom, trenera. Tako, uglavnom u prepodnevnim satima se radi na individualnom nivou, znači individualno svaki trener pojedinačno radi sa nekim, a popodne uglavnom su zasnivani grupni treninzi, organizuju se poeni. A da li ima i kondicija, da li je u okviru... Naravno, imamo i dva kondiciona trenera koji su tu, imamo salu za fitness. Znači, sve što se tiče vremena ovde, znam da su odlični uslovi i ako pada kiša i tako naravno, svakako se održava. Naravno, halu imamo, fitness na salu, na raspolaganju imamo i psihologa od skora koja se priključila našem timu. Znači, kompletno. Stvarno, kompletno. I da li, to je verovatno važno i roditeljima informacija, da li vaši treneri idu i sa decom na turnire? Naravno. I što se tiče domaćih turnira i u inostranstvu. Dobro. I samo da kažemo još koji sve treneri rade u tenis timu? Rade Ivan Dugančić, Filip Živković i Miodrag Draguljević. I kondicioni trener i Strahinja Tomović i Dragan Tomović. Nevena Janošević i Ognjen Milić su pobednici Bambi Kupa prve kategorije do 14 godina u TK Požarevac. Anastasija Arsić i Andrija Čopić su osvojili drugo mesto. Lana Virc i Matija Brajkov su pobednici OPS Subotice druge kategorije do 12 godina u TK Spartak. Iva Kovačević i Filip Balint su drugoplasirani. Dev Kanbar Gimet je osvojio OP Beograda druge kategorije do 12 godina u Teati Psarević, a drugi je Vanja Nikolić. Pobednica OP Beograda do 12 godina u TK Partizan je Mija Smiljanić, Gala Ilić je drugoplasiran. Danica Marjanović i Aleksa Salijević su bili najbolji na OP Dimitrovgrada do 10 godina u TK Caribrod. Naprimer, kada sam ušla na met, osjećala sam se jako nesigurno i tužno. Vi sada tu ne možete ništa da joj kažete, da je napadnete, da bilo šta uradite, ne možete jer su to njene osjećanja. Na misli i na dela nečija možemo da utičemo, jel tako? Zašto si mislio to? Nemoj to da misliš. Zašto si to uradio? Nemoj to da radiš, jel tako? Ali ono kako se mi osjećamo, niko ne može da nam kaže ništa protiv naših osjećanja.
Sjetite se da koristite to, drago moje deco, zato što će vas tako razumeti roditelji. Ali isto tako, aj sad se stavljam ulogu roditelja. Treba, jel da, i oni vas da razumeju kako ste se vi osjećali, kako, pa podelite to sa njima. Lako, smireno. Izbrojite od 1 do 10. Reprezentativci Srbije do 16 godina osvojili su drugo mesto na evropskom prvenstvu u Francuskoj, pošto su u finalu izgubili od domaćina Francuske 1-2. Reprezentativke Srbije su osvojile 6. mesto u Evropi, pošto su u Mađarskoj u borbi za 5. mesto izgubile od Italije 1-2. Reprezentativke Srbije do 14 godina igrali su u četvrtfinalu svetskog prvenstva u Češkoj, u kojem su izgubile od Švajcarske 1-2.